Nisu samo poslovi vezani za stabilizaciju javnih finansija prioritet današnje politike, ekonomske politike u Srbiji. To je svakako izgradnja infrastrukture, ulaganje u one delove naše ekonomije koji godinama nisu bili razvijani i negde pre 30 godina poslednji veliki infrastrukturni projekat ugledao je svetlo dana u Srbiji. Danas Srbija ne samo da korača na putu evropskih integracija, već Srbija svom snagom kreće prema dovršetku panevropskih koridora, transportnog koridora, koridora 10, koji spaja naše zemlje i predstavlja najkraći i najbrži pravac iz Turske prema Evropskoj uniji i iz Evropske unije prema Turskoj. 100.000 turskih kamiona prolazi ovim transportnim pravcem, što je samo po sebi jedna izuzetno velika ekonomska činjenica i korisna činjenica za državu Srbiju, ali istovremeno svedoči o tome koliko je važno da što pre Srbija završi svoju deonicu, svoju odgovornost na koridoru 10. I hoću da vam kažem da ćemo do kraja mandata postojeće vlade dovršiti taj koridor od Horgoša do granice sa Bugarskom.